Kako je bilo, momci? Ludo i nezaboravno. Odlično. Ne povratilo se. Jeste sve izvukli? Sve. Ništa ostalo nije. NATO vam nije bombardovanjem ništa uništio? Jeste dva tenka, ali... Jedan došao, jedan ostao. Mislim da izvučen je on. Taj oštećen je izvučen, jel? Da. U Obiliću je na remont. A ovaj drugi? Tu je. Ovo je Korača. Korača sam. Ovo je šeta poručnika Grkovića. Grkovića? Da, Ćuran. Ćurana. Šta, rano još za utiske, o? Rano je još. Da se sredimo, da se skupimo svi na jedno mjesto koje ćemo polagati. Ali uglavnom sve ste izvukli? Sve. Ništa nije ostalo. Jesu natovci bili iznenađeni kad su vidjeli koliko tehnike izvlačite? Kako je? Oće ubio Jamie Shane. Jamie Shane je, ja mislim, lišen slobode. Šta kažete? Ubit će Jamie Shane. Što? Pa zato što je lažno izvještavao. Znači, podaci koje su oni davali o uništenoj tehnici na delu se pokazali kao netačni. Jeste, tako. Koliko tehnike je izašlo, oni su sami zaprepašćeni sad. Čak su se Britanci slikali pored tenkova. Koji, oficiri ili? I oficiri i vojnici. Tražili srpske zastave od vojnika da im daju za boks cigara i... Za boks cigara zastave. Cigara i viski, naši ne daju. Naši nisu dali. Pa to ti je moral. Naša zastava je skuplja. Moral. I ne prodaje se tako lako. Suđeno mi nije, ne može srce tugu da krije, samo se rastaješ, a ni da zaplačeš. Da imam mnoga kad me ubedi, da stopa putem, al ništa ne vredi, samo se rastaješ, a ni da zaplačeš. Čisti. Vojnici 15. oklopne brigade Vojske Jugoslavije sa zarobljenom zastavom bandita iz OVK. Nemačka bespilotna letelica. Oborena u okolini Goleš. Koji je oborio? PVO. A kako ste vi kao tenkisti došli do nje? Pala je negdje oko 200-300 metara od nas. I mi smo prvi došli do njega. Idem, brate, ima me na BBC. CN. Nema koji dolazi na. Evo ga Bošika Stivaj gore malo. 15. oklopna brigada Prištinskog korpusa bila je zaista sjajna u ovom ratu. Na čelu nje bio je pukovnik Mladen Čirković, a od starešina koji su se posebno istakli bili su i potpukovnik Veljić i kapetan prve klase Japunđa. Zaista sjajni momci 15. oklopne. Hvala Bogu, naša 15. oklopna brigada se vraća kućama, svi smo živi i zdravi. Nadam se tako da će bude do kraja. Šta da kažem, razbili smo uporište terorista. Sve što sam mogu uraditi. Bili smo dobri i neuništivi. I ne može nam niko ništa. Bravo.